Udruženje privrednika Biznis centar Jela Tešen 19. septembra održalo je preskonferenciju u povodu nastupajućeg 17. međunarodnog sajma privrede, koji će se održati od 27. do 30. septembra na poslovnom prostoru kompanije Kamelija u Matuzićima, općina Dobojug. Ovogodišnji sajam privrede u odnosu na prethodni u većem je kapacitetu za oko 40%, na raspolaganju je izlagačima cirka 6.000 metara kvadratnih unutrašnjeg i oko 15.000 vanjskog izložbenog prostora. Organizatori ove godine očekuju oko 500 izlagača koji dolaze iz 16 zemalja regije i svijeta. Od nekih zemlje koje su ove godine prisutne na ovogodišnjem sajmu su kompanije iz Bosne i Hercegovine, Mađarske, Republike Sjeverne Makedonije, Slovenije, Hrvatske, Srbije, Crna Gora je prisutna, Turska, Njemačka, Danska, Italija, Kina, Austrija, Španija, Poljska, Švicarska, Amerika i Japan. Omjer domaći i strani izlagača je 66:34% u korist domaćih izlagača i ove godine je nam dolazi kompanije iz oblasti metaloprerade, mašinska industrija, drvna industrija, autoindustrija, prehrambena industrija, elektroindustrija, hemijska industrija, tekstilno-kožarska industrija iz oblasti ekologije, informacione tehnologije, usluge poljoprivredni sektor, turizam i kompanije iz javnog sektora. Mi želimo da u ovim danima sajamske manifestacije i privredne kulture intenzivno radimo na povezivanju privrednika, institucija, ustanova i svih onih postavki koje privredu čine snažnijom, jačom, bolje organizovanom. Meni je izuzetno drago što Republika Mađarska, koja je na udaljenosti 170-180 km, kao ozbiljan privredni partner ovih prostora, će moći da vide i njihovi princi moći da vide na koji način mi funkcionišemo ovdje. Ono što je nama važno je da već imamo iskustva sa privrednicima Mađarske, jer Mađarska je država koja u dobroj mjeri prati Bosnu i Hercegovinu pšencom, prati Bosnu i Hercegovinu uljem od suncokreta, prati Bosnu i Hercegovinu petrohemijskim proizvodima, dizelom i ostalim naftnim derivatima iz rafinerija MOL-a, prati Bosnu i Hercegovinu bitumenima i tako dalje. Znači, imamo privrednu historiju. S druge strane, iz Bosne i Hercegovine određeni proizvodi završavaju na tržištu Mađarske, prije svega aluminijski trupci koji se ekstrudiraju u aluminiju u Mostaru, zatim određeni hemijski proizvodi koji se također izvoze na prostor Mađarske i naša je želja zaista da ojačamo, osnažimo te odnose, da pošaljemo ozbiljne poruke sa ovoga sajma. Zemlja partner ovogodišnjeg sajma je Republika Mađarska. Na konferenciji za medije, pored organizatora, prisustvovali su i predstavnik ovogodišnje zemlje partnera, ambasador Mađarske u Bosni i Hercegovini, predstavnik ovogodišnjeg grada partnera, gradonačelnik grada Živinice, te načelnik općine Tešanj. Mađarska je vrlo rado prihvatila status države partnera Međunarodnog sajma privrede u Tešnju, jer je jedan od najvažnijih strateških ciljeva naše vlade povećanje nivoa investicija mađarskih kompanija u inostranstvu, pri čemu Zapadni Balkan svakako spada među prioritetna tržišta. Zahvaljujući značajnom ekonomskom rastu u protekloj deceniji, mađarske firme imaju potreban kapacitet za ulaganje u one sektore gde postoje za to otvorenost, pa sam uvjeren da ćemo u skoroj budućnosti biti svjedoci sve brojnih mađarskih investicija i u Bosni i Hercegovini. Ovo je dobra prilika i mi ćemo nastojati da na najbolji mogući način predstavimo Živince. Ove godine, dakle, na 17. međunarodnom sajmu bit ćemo predstavljeni na prostor od nekih 500 metara kvadratnih, na kome će biti, osim opštih predstavljanja potencijala grada Živinice, bit će predstavljeni 14
pravnih lica iz realnog sektora i 4 iz javnog sektora. Drago mi je, čestitam Udruženju privrednika na pripremi i svemu onome što su prošli u dosadašnjoj organizaciji, u pripremi izložbenog prostora, u animiranju svih onih koji će se predstaviti na sajmu, a posebno im čestitam na pratećim sajamskim aktivnostima, jer u suštini, kao što reče Izudin, ovdje se priča o budućnosti, ovdje se priča o ekonomskim temama, o energetskoj tranziciji i vrlo važnom području koje i temama koje su zanimljive u cijelom svijetu, Europi pa i na Balkanu. Pravovremena orijentacija razvoja privrede je posebno važna. Čestitam dakle na organizaciji, na pripremi, iskazujem zahvalnost u ime općine Tešanj, u ime svih njenih građana, Republici Mađarskoj i ambasadoru na prihvatanju da budu zemlja partner. Posebnu zahvalnost iskazujem i gradu i gradonačelniku Živinica na njihovom učešću na organizaciji ovog sajma. Vjerujem da Tešanj i Živinice imaju puno toga za pokazati u privrednom i ekonomskom smislu svim općinama u regiji i u Bosni i Hercegovini. Na ovogodišnjem 17. sajmu privrede Biznis Tešanj 2023. fokus će biti na obnovljivim izvorima energije, odnosno na energetskoj efikasnosti, o kojoj će se govoriti na panel diskusijama koja se planiraju u okviru manifestacije. Želimo da pratimo trend koji je zavladao svijetom, Europom, da jednostavno vidimo kako i na koji način ćemo ovdje poboljšati svoju energetsku efikasnost, kako pojednostaviti te stvari, kako doći u poziciju da budemo potpuno neovisni po potrebama energije, i tu će se kroz dva dana sajma održati bezbroj diskusija, dovodimo najeminentnije stručnjake iz tih oblasti, kako da pojednostavimo privrednicima, ali i običnom građanstvu da nađu model i jednostavno se unaprijedi način na koji bi dolazili do novih i obnovljivih izvora energije. Tešanj je sredina ozbiljnih i dokazanih privrednika, a sajam je izuzetna prilika za međusobno upoznavanje ljudi iz svijeta biznisa, kao i uspostavljanje novih poslovnih kontakata i saradnje, jer pruža mogućnosti za efikasno povezivanje bosansko-hercegovačkih i inostranih kompanija, promociju investicija i dalje jačanje poslovnih veza, razmjenu informacija i iskustava.